Na amfiteatralnim položajima južnih ekspozicija obronaka Plešivice više od jednog stoljeća uspijevaju vinogradi obitelji Tomac. Generacije prije nas se bavilo ovim poslom, tako da je moj pradjeda i šukun djeda su bili poljoprivrednici i vinari. A ono što je bitno je da je moj otac 87. godine krenuo sa punjenjem vina u boci i predavanjem pod etiketom obitelj Tomac. To je sad 35 godina. Tomislav je inače proglašen i najboljim mladim vinarom u Hrvatskoj, a uz podršku svoje obitelji odlučio je obiteljsku tradiciju uzgoja vinove loze dodatno unaprijediti uvodeći pravila biodinamičke proizvodnje, gdje u potpunosti izbjegava korištenje sintetskih pesticida i mineralnih gnojiva. Radimo na 10 hektara, to je oko 50.000 trsova. Za područje Plešivice smatram da je to jako puno jer su uvjeti teški. Ima dosta je strmih pozicija, dosta je kratkih redova, takozvanih uklinaka. Naša ideja je da radimo najiskrenije moguće vino. Recimo, postoje razni nazivi za taj tip vina, tipa iskreno vino, prirodno vino, neintervenističko vino, nekonvencionalno vino. Mi se stvarno možemo biti ponosni da kad prodajemo naše vino, da ljudi koji konzumiraju se dobivaju najbolji mogući proizvod u smislu ekološkog ili organskog proizvoda. Godišnje se na gospodarstvu proizvede oko 70.000 boca vrhunskih vina. Dominiraju pjenušava vina kojih je, ovisno o godini, od 70 do 80%, dok su ostatak mirna vina koja dozrijevaju u drvenim bačvama, te specifična macerirana vina odležana u amforama. Od sorata su najzastupljeniji Rajinski Rizling, Crni Pinot, stare plešivačke sorte, tako da i sadimo neke od tih starih sorata tipa Žuti Plavec i Crveni Veltlinac. Sauvignon imamo i tako ne. Ime Tomac predstavlja kvalitetu i autentičnost koju su prepoznali strani konzumenti. Mi smo dugo na sceni pa imamo svoju publiku. Ono što je novo da se sve više okrećemo prema izvozu, tako da naša vina se mogu naći po Europi, tipa imamo distributera u Nizozemskoj, u Švicarskoj, u Njemačkoj. Imamo u Singapuru, imamo u Americi i uglavnom nam je publika ljudi koji prate baš takva, recimo to tako, neintervenistička prirodna vina, biodinamička. U svaki trs utkana je ljubav prema prirodi, koji uz rad i trud daje esenciju vinove loze.